evo pred kordonom policije ovdje ispred Vile Gorice da iskažem ne nezadovoljstvo, nego revolt, bijes zbog toga što u navodno antifašističkoj Crnoj Gori danas građani moraju se boriti za to da fašisti, šovinisti, za oni koji nemaju ni napisanu knjigu, a koji o crnogorskoj naciji govore da je nepostojeća, da je izmišljena, da mi građani se moramo boriti da takvi ljudi ne prime 13. julsku nagradu. Mogu da prime nagradu Draže Mihajlovića, mogu da prime šta god hoće, ali mi se moramo boriti da takvi nikada ne prime svetu 13. julsku nagradu, nagradu koja nosi ime, odnosno podatak koja se naziva po datumu kada su građani Crne Gore, kada je crnogorski narod pokrenuo prvi antifašistički ustanak u Crnoj Gori. I danas država Crna Gora, nas koji se borimo za te vrijednosti, gađa biber sprejom i postavlja kordone policije. Što smo dočekali, nema veze, borit ćemo se dalje. Crna Gora će ponovo biti antifašistička zemlja, ponovo će biti svjetla tačka slobodne Evrope i bit će članica Evropske unije, koliko god oni pokušavali da nas u tome spriječe.